Akcija zaštite zdravlja građana od krpelja na području Fruške Gore biće izvedena u četvrtak, 7. septembra. Tretmani se izvode po ugovoru i nalogu Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine, saopštila je Novosadska ciklonizacija. Tretman će biti izveden na definisanim lokalitetima Nacionalnog parka Fruška Gora i obuhvatit će sledeće lokacije: Iriški venac, memorijalni kompleks; Iriški venac, park oko zgrade Elektrovojvodine; Iriški venac, okolina hotela Norcev; izletište Brankovac; izletište Testera; izletište Andrevlje; izletište Stražilovo; izletište Popov Čot; izletište Popovica; izletište Zmajevac; izletište Letenka; izletište Crveni Čot; izletište Široke Ledine; izletište Ciganski logor; izletište Jabuka; izletište Kraljev izvor; Bobelikova livada; izletište Borkovac; izletište Rohalj baze; izletište Lipovača; izletište Osovlje; izletište Mošin grob; izletište Banja Kulina; izletište od 1 do 6 Astali uz deo puta od Crvenog Čota do Banstola; izletišta od 7 do 23 uz deo puta od Crvenog Čota do Banstola; izletište 1 uz put od Crvenog Čota do Popovog Čota, Široki do; izletišta 2 do 6 uz put od Crvenog Čota do Popovog Čota; izletište 1 do 3 uz put od Andrevlja do Crvenog Čota; put Crveni Čot Banstol; put Testera Crveni Čot i put od Crvenog Čota do Popovog Čota.